Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Marko Jakovljević i vi pratite Lovac na potezu. Današnja partija je odigrana pre više od 100 godina. Igrana je između Goerga Rotlevija, koji nije toliko poznat igrač, ali njegov protivnik je bio Akiba Rubinštajn i ova partija je smatrana besmrtnom partijom Rubinštajna. Uživajte. Beli otvara partiju damenim pešakom, čime crni odgovara sa potezom d5. Ovakav tip pozicija obično prerasta u damin gambit, ali nakon skakač f3, e6 i potez e3, koji izgleda malo nelogično, ali teorija otvaranja u to doba nije bila toliko razvijena. Majstori tog vremena su smatrali da lovac na c1 treba da ostane na daminom krilu. Ovdje imamo nakon c4 i c5, c4, skakač f6, imamo čistu Taraševu odbranu daminog gambita i nakon skakač c3, skakač c6, vidimo da beli čini grešku. On uzima odmah na c5, međutim po današnjoj teoriji bolje je bilo igrati a3, a6 i tek onda uzeti. Nakon ovoga, lovac b2, dc4, lovac c4, rokada, dama c2, b5, lovac d3, lovac b7, sve klasičan razvoj i top d1, top c8, dama b1 i dama e7. Imamo približno simetričnu pešačku strukturu i pozicija je verovatno jednaka. Međutim, nakon d uzima na c5, vidimo da odličan potez lovac c5, možemo vidjeti da crni ima razvijene tri figure, dok beli ima razvijene dve figure, što znači da prednost prvog poteza belog je nestala. Nakon a3 i a6, crni stvara mesto lovcu, ali u isto vreme umanjuje značaj poteza b4, b5, što ćemo kasnije vidjeti. Beli igra b4 i nakon lovac d6, koji su majstori tog vremena okarakterisali kao odličan potez, samo zato što izgleda agresivan, i nudi pešaka na d5, koji beli ne može uzeti odmah. Nakon cd5, ed5, skakač d5 i skakač d5, dama d5, crni ima potez lovac b4, čime osvaja belu damu. Beli igra potez lovac b2, znači odbija tu žrtvu pešaka i crni nastavlja sa razvojem. Dama d2, verovatno greška, jer kao što ćemo uskoro vidjeti, bela dama će se naći na udaru crnog topa po D liniji. Verovatno je bilo bolje dama C2 ili čak lovac C2 sa idejom rokade ili lovac D3 malo agresivnije napadajući tačku H7. Međutim, nakon dama D2 crni igra odličan potez dama E7, povezuje svoje topove i sprema se da nakon uzimanja i kad beli uzme na c4, odigra b5, lovac b7 i na taj način završi svoj razvoj. Beli igra još jedan sumnjiv potez, jer nakon ovoga on gubi dva tempa, to ćemo vidjeti. Bolje je bilo uzeti na d5 i nakon ovoga prihvatiti pešaka, jer sada vidimo razliku, dama je na e7, nije više na d8 i ne ide lovac b4. Ali crni u ovom slučaju može izjednačiti potezom lovac c6, d1 i potez dama d3 i nakon top c8 razvojem uzima obe linije, vidimo ovde, i nakon dama b1 igrati lovac d5, rokada, lovac c4 i može ponavljati poteze i dobiti remi. Nakon lovac d3 crni igra ispravno, uzima na c4, sada je lovac nateran da uzme na c4 i nakon b5 dobija tempo. Nakon lovac d3 igra top d8, odličan potez, i bela dama je forsirana da skloni sa d linije. Vidjet ćemo da nakon, recimo, rokada, lovac h2, skakač h2 je forsirano, jer nakon kralj h2 crna dama daje šah i uzima na d3 i beli crni osvaja pešaka. Međutim, nakon skakač h2, crni može igrati skakač e5 i nakon lovac h7, skakač h7, dama
C2 i skakač C4, crni stoji bolje. Međutim, igrano je dama E2, što je verovatno bolji potez, i nakon lovac B8, beli je rokirao. Skakač E5. Crni razbija simetriju ovim potezom i često je pravilo da igrač koji je na potezu i ima priliku da razbije simetriju, on stoji mnogo bolje. Nakon skakač E5, lovac E5, beli igra F4. Ova ideja ovog poteza je da se zatvori dijagonala B8-H2, ali isto tako beli pokušava da zauzme prostor. Lovac C7, dobar potez, sa idejom da se razvije lovac na B6 i E4, koji je sumnji potez. Beli otvara poziciju u nadi da će zahvatiti prostor, ali to odgovara više crnom, jer možemo videti da je crni već razvio topa na D8, dok beli top stoji na F1. Jači potez je bio, recimo, razviti topa na liniju. Crni igra top AC8 i prati Taraševo pravilo da ne treba napadati ukoliko damin top nije razvijen. I ovde vidimo značaj tempa. Crni ima dva tempa više, zato što je razvio topove, dok top na A1 i na F1 se još nisu pomerili. Ovo je verovatno odlučujuća greška poteza E5. Bolje je bilo razvoj i nakon E5 igrati F5, šah, kralj H1 i lovac D4, gde crni stoji malo bolje, ali partija još nije gotova. Ovde vidimo majestralnu realizaciju Akibe Rubinštajna, koji je inače bio poznat kao vrlo dobar igrač završnica i skoro nikad nije napadao ako to nije bilo opravdano. Međutim, u ovoj partiji, nakon lovac B6, kralj H1 i skakač G4, ovo izgleda kao previd, jer će u sledećih par poteza sve figure crnog biti nebranjene. Međutim, beli ne sme uzeti sada na G4, već mora igrati lovac C4. Šta se dešava ukoliko beli uzme? Crni uzima top D3 i ako igra, recimo, top AC1, posle top D2 vidimo da je napadnuta tačka G2, a i lovac je napadnut. Stoga, beli mora igrati skakač E2 i nakon top C2, uveđenje još jednog topa, vidimo da visi lovac i nakon odličnog poteza H5, znači odvlačenje dame od odbrane polja G2, nakon dama H2, crni igra lovac G2, kralj G2 i dama B7, čime dobija partiju. Neki drugi potez koji je ovde bio moguć umesto lovac E4 jeste i skakač E4, međutim, to bi bio previd, jer nakon top D3, žrtve topa, dama bela uzima topa i nakon lovac C4, dama E4, dama H4, pretnja mata na H2, H3, dama G3, pretnja mata opet na H2, beli mora da uzme na G4 i lepo koordinacija crnog lovca i crne dame matira belog kralja. Nešto drugo, na primjer, kao H3 bi isto bilo loše, sa istom idejom dama H4, nakon što bela dama uzme, menjanje dame i igranje poteza top D3. Jedini potez je top F3, jer nakon, recimo, previda kao što je top C1, crni daje mat sa top H3. Nakon top F3, lovac F3, beli mora uzeti i nakon top C3, lovac C3, top C3. U ovom slučaju crni žrtvuje tri figure. Znači lovca na B7, damu na H4 i topa na C3. GH4 je jedini potez, recimo ako beli uzme topa, onda ide lovac C4, dama E4, dama H2 mat. Stoga, verovatno je ispravno uzimanje dame na H4. Nakon toga, beli izgleda previde ovaj potez, koji je još jedna prelepa žrtva topa, sa istim ciljem da se odvuče odbrana od polja E4. Zanimljivo je da u ovom slučaju pod udarom su četiri crne figure, dva topa, skakač i lovac, a isto je žrtvovana i dama.
Beli je odigrao dama d2, ostale mogućnosti kao dama g4 nisu dobre jer posle lova c4 šah, jedni potez je top f3 i nakon top f3 sa pretnjom top f1, posle dama g2 top f1 i lovac g2 je mate. Recimo ako beli uzme topa na c3, onda lovac c4, kad uzme damom, mat je na h2. Isto tako, ukoliko uzme lovca na b7, nakon top e2, lovac g2 i top h3, crni je dobijan jer beli ne može da brani tačku h2, recimo ako uzme ovde mat. Stoga, beli je uzeo damu na d2 i nakon šah, lovac c4, dama g2 je jedini potez i većina amatera bi verovatno ovde uzeli damu, vrativši materijal. Međutim, Akiba Rubinštajn igra prelep potez, a to je top h3 i beli je toliko vezan da ne može da brani tačku h2. Ova partija predstavlja jednu od najlepših minijatura ikada odigranih u šahovskoj istoriji. Takođe, posebno je naglašen značaj tempa u šahovskoj igri. Hvala na pažnji i vidimo sledeće nedelje.